Ovo su divni efekti, ne purnja mikri, ne brinite. Sve je spremno za polufinale. Broj dva, da vidimo ko će u finale protiv Novog Sada. Da li će to biti ekipa Limana? Ili Njujork, opa! Not in my house, ali čovjek od kuće. Esombune. Pokušava Esombune da ugura Maksu koš, gubi loptu. Lopta je za Liman. Idemo, ajmo Novi Sad! Liman je u kući! Skok Antoana Morgana, odmah pokušava za dva, bio je faul. Navija publika, tako treba. To je Srbija, zemlja košarke. Kojiš, izvodim slobodno bacanje. Siguran mister Kojiš. Bila je tehnička greška, pa je lopta za Liman. Idemo, Vaske, do koje? Vidite koja lepo! 2-0 vodi Liman protiv Harlema. Isko doma, Morgano popravlja, 2-1. Sjajna lopta pod koš. Vaske se bori, nije uspeo da ubaci, ali Jasnik popravlja! 3-1 za Liman! Tomo izbacio lopta. Kaka odbrana, kaka igra. Stefana Kojića. Eke One Man Army Show! O da, to je taj bro! Da vidimo, Peng! Peng se otvara! Sjajno si izvukao iz bloka, ali je faul napravio Marcel Esombune. Imaće šansu Peng sa slobodnih bacanja, da vidimo! Pogađa Pen, 4-1 za Liman. Siguran Pen. Pen je napravio faul, 2 ima Harlem, 1 ima Liman. Brutus za 2, ništa. Pogađa Morgano, odbija mu se lopta. Brutus, pogađa za 2, 4-3. Vraća se, da vidimo šta je odgovor Limana. Maksa, Maksa ide do kraja! Onda, Liman vodi 5-3. Izašao je Brutus u alu. Skazio je Brutus liniju. Odlična odbrana Pengajana. Lopta je za Liman. Ajmo malo podrške za Liman! Samo je 5-3! Koja? Do Pega! Ovo je bila silazna putanja. Nije sudija to video. Brutus šutira. Kakav skok, ko je? Nebeski. Ide Vaske. Ide Vaske! Juu, šteta. Morgano, iz kontakta, ne pogađa. Lopta je kod basketa, sam je koja lepo proigrava. Kombinacija, kao na treningu uigrana, između basketa i koje. Prekršaj, ali nema poena. Liman vodi 6-3. Zadrška za Esombunea. Biće jedno slobodno bacanje. 6-3 vodi Liman protiv Harlema. Pogađa Esombune. Maksa se izvlači za 2. Siguran! Kao kap! Prekrše Kojića. 8-4 je! Ajmo publiko! Ajmo ljudi, nema stajanja! Idemo za Liman! Želimo novosadsko finale!
Ide disco domo proleće, ali da li bend vraća? Ne pogađa za dva. Brutus, Volpenga. Liman ima 4 prekršaja, Harlem 2. Može za Penga neku pesmu od Wu-Tanga. Kontrafaul. Liman vodi 8-5, 7 minuta i 11 sekundi do kraja. Idemo! Vaske siguran! To je ta zver sa Limana, to je taj Terminator. From downtown, negde sa Queensa. Jeste da je iz Harlema, ali ovo je bilo iz Queensa. Opet lopta za basketa. Veliku borbu vodi sa Antoanom Morganom pod reket, u reketu pod obručom. Izjednačeni u faulovima, 4-4, dok Liman vodi 9-5, 6-51 ostalo do kraja meča. Time out. Mihajlo Vasić, zvani Vaske, na liniji za bacanje. Pogađa, 10-5. Lopta je kod Eson Vunea, uspeo je da je ubaci nekako u koš. Za Mihajla Vacića. Liman vodi 11-6. I još jedan. Vasquez. Kojić i Domo. Blokada Kojića. Mnogo je viši, ne može da prođe disko domo pored njega, ali sada Kojić gubi loptu. Još nije gotovo, još treba da se navija. 6 minuta, 22 do kraja. Mane 7, 6 i 10 do kraja. Dobra lopta za Morgana, iskoristio je ovo dobro utrčavanje i pogodio. Mane 108. Lepo se okrenuo Vaske. Šest prekršaja ima Harlem, 4 Liman. Sjajna odbojka, Maksa se diže, ne pogađa, Morgano skače. Ostaje 12-8, treba odbrana sada Limanu. O, disko domo na drugi obruč. Sada imamo Liman, ajmo publiku za Liman, sada! Tako je bre! 39 je za Liman.
Disco Domu, ne pogađa za dva, dobar skok Kojića, ali prekršaj napravio. 13-9, vodi Liman. Kakva greška Diska Doma, Maksa Pakoja. Skidamo loptu u Disko Domu. Dominic Jones ide protiv Penga i nije uspeo Morgano, pa Dominic Jones ponovo. Neko će već morati da digne ruku. 6-6 je u faulovima. Ja mislim da se približili publiko. Vreme je na... za vas! Jednom rukom pogađa... Nemoj da stajete! Sada Liman ima loptu! Navijamo za Liman, bre! Domo iz mesta nije pogodio. Eson Vune jeste. 13-11. Ljudi, podrška je neophodna. Lomi se rezultat. Borbajmo! Zakucavanje Marcela Sumbuna. 13-12. Treba sada Limanu podrška, nikad veća zgoja! Za dva je šutirao. Dva slobodna bacanja. Ljudi, kad su naši u napadu, puna podrška. Kad su oni u napadu, svi zviždimo. Idemo! Ne pogađa Kojić prvi put. Treba tišina da se ne čuje ni muzika. Gasi muziku, Timber. Kada koja šutira. I to je to! 14-12! Idemo! Prolazi Brutus. Koja se diže za dva! Ide! One man army, Koja! 16-13! Paul u šutu za dva. Nevjerovatno, Disko Domu je iznudio dva slobodna bacanja za ekipu New York Harlema. Pogađa prvi put. I drugi put uspješan. 16-15. 4 minuta i 9 sekundi do kraja. Ušao je Vaske pod koš i pogodio! 17-15! Eson Vune gubi loptu. Kakva odbrana Vasića! Ulazi Peng. Da vidimo. 17-15! Ajmo publiko! Tako je, malo fali Limanu da se nađe u finalu. Puno vremena, a malo koševa. I ostalo. Nema tišine, idemo! Ajmo Peng, pogađa! Peng! Au Penga! I dodatno slobodno bacanje. Dva bacanja. Ima Disko Domu, pogađa. 18-17. Da ne promašio, ali kupi loptu u Morganovi, pogađa. 18-18. Kako ovo je faul?
Domo. Simulirao je prekršaj Disko Domo i video je to sudija. Dva slobodna bacanja za koju molim za tišinu. Maksimalno. Meč lopta za novosadski tim, Liman! Evo prilike za Maksu, okliznuo se. Disko Domo promašuje. Vraća mu se lopta, treba ga čuvati. I opet promašuje, nikako da Liman dođe do posada. Morgano pogađa, 20-19. Drama do kraja. Drama, drama. Evo prilike za basketa. Gubi loptu, kakva borba. Izbači se Domo. Faul i koš. Neverovatno. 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 Pravi šok. Njujork je pogotkom za dva poena na 20-19 uradio neverovatnu stvar. Neverovatnu stvar. Neverovatno. Fantastična utakmica. New York Harlem je u finalu. New York Harlem je u finalu. Bravo publiko, svaka čast. Bravo za publiku, bila je sve vreme. Nisu imali malo fortune na kraju. Bravo, bravo. Bilo je ovo nezgodno, i za prenositi. Imali su završnicu, imali su sve. Ali na kraju, Disko Domo. Neverovatno, šta pogađa čovek.